Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Lokalna samouprava godinama unazad izdvaja velika sredstva i konstantno ulaže u sport i sportsku infrastrukturu u opštini Stara Pazova. Juče je tim povodom osveštana i novoizgrađena upravna zgrada fudbalskog kluba Podunavac u Belegišu, gde je pored lokalnih čelnika prisustvovalo i sveštenstvo eparhije Sremske. Jedini fudbalski klub u Srbiji koji ima crkvu u svom grbu je upravo fudbalski klub Podunavac iz Belegiša. Uprava i fudbaleri ovog kluba mogu da budu zadovoljni jer je juče osveštana nova upravna zgrada sa modernim svlačionicama, a predsjednik opštine Stara Pazova najavio je da se na ovome neće stati. Neko ko je uspeo da napravi pravu ekspanziju fudbala u Belegišu je upravo Podunavac, koji posljednjih par godina okuplja veliki broj dečaka koji se interesuju za najbitniju sporednu stvar na svetu. Svemu tome doprinio je i međunarodni turnir prijateljstva koji se organizuje u kontinuitetu posljednje tri godine i okuplja preko 1000 mladih fudbalera kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Svojim prisustvom, sam čim osveštanja prostorija, uveličao je i vladika Sremski, gospodin Vasilije. Francuski predsjednik Emmanuel Macron 15. jula dolazi u dvodnevnu posetu Srbiji posle 18 godina. To će biti prva poseta jednog francuskog predsjednika Beogradu. Sa domaćinom, predsjednikom Aleksandrom Vučićem, razgovaraće o Kosovu i Metohiji, evropskim integracijama i produbljivanju privredne saradnje. Za sutra je zakazana 42. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu će se naći plan detaljne regulacije infrastrukturnog koridora opštine Stara Pazova. U pitanju je deo državnog puta od petlje Nova Pazova do petlje Šimanovci. Lokalni odbornici će također razmatrati izmene i dopune plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova i naselja Surduk. Ujedno bi trebalo da bude obrazovana komisija za planove opštine, a sednica je sazvana sa početkom u 10 časova. U drugom upisnom krugu Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić u Staroj Pazovi popunila je svih 150 mesta. U gimnaziju Branko Radičević upisana su još 3 učenika i preostalo je još 4 od ukupno 120 mesta. U tehničku školu u drugom upisnom krugu upisao se jedan učenik na smer tehničar za grafičku pripremu, tako da je preostalo još 18 slobodnih mesta, najviše u trogodišnjem profilu mehaničar motornih vozila, čija će se nastava realizovati po dualnom sistemu, ali s obzirom na molbe koje pristižu za prebacivanje učenika koji su raspoređeni u druge škole, u ovoj obrazovnoj ustanovi se nadaju da će do početka školske godine popuniti svih 180 mesta koliko je i predviđeno. Najmanje 6 osoba, među kojima 2 dece, je poginulo, a više od 100 povređeno u snažnom nevremenu koje je pogodilo grčko poluostrvo Halkidiki. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar potvrdio je danas da je 6 građana Srbije povređeno u ovom nevremenu, ističući da su svi zbrinuti i da niko nije životno ugrožen. Vlasti su proglasile vanrednu situaciju na Halkidikiju, a novoimenovani ministar za civilnu zaštitu trebalo bi u toku dana da poseti ovo poluostrvo. Sutra će preovlađivati sunčano vreme, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti na severozapadu. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža dnevna temperatura do 15 stepeni, a maksimalna dnevna oko 28 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz nas.